U kakvom stanju se nalazi pšenica i ječam i šta je to što predstoji u nekom narednom periodu kada se završe ove padavine i dođe do otopljenja, popričat ćemo sa mojim današnjim sagovornikom. U pitanju je Dejan Jovanović, regionalni predstavnik kompanije Dama. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, pozdravljam vas sve u studiju i vaše gledalce, kraj malih ekrana. Šta je to što predstoji sad u ovom nekom narednom periodu i u kakvom stanju se nalazi pšenica i ječam? Pa pre jedno 10 do 15 dana intenzivno smo obilazili parcele e, pšenice i ječma na raznim lokalitetima. E, postoje dve slike. Znači jedna slika su usevi koji su posejani u optimalnom roku, da kažemo do 20. oktobra i drugu sliku pokazuju usevi koji su kasnije posejani posle 20. 20. oktobra, govorim za pšenicu. E, ove e, redovne setve ranije su bujnije, gušće, a ove kasnije su malo ređe. Tako da na ovim gušćim usevima imamo veću pojavu oboljenja nego na ovim kasnijim usevima, ali gde god da smo bili, svugde oboljenja ima u manjem ili većem obimu. Oboljenja su zastupljena siva pegavost lista i pepelnica, a kod ječma najveći procenat mrežaste pegavosti. Kada su u pitanju poljoprivrednici, Uh, oni nekako uvek većaju kada je vreme za taj prvi tretman. Kada bi oni trebalo da, da započnu? Koji je to procenat eventualno zastupljenosti bolesti? I ono što je svakako zanimljivo, da li su korovi počeli i koliko bi trebalo prohoda oni da imaju kako bi adekvatno zaštitili? Ta bolest je već zahvatila uh, u velikom procentu sve u sebe i tu ne treba čekati čim se ukaže prva prilika sad posle ovih uh, kiša i nižih temperatura odmah moraju da iskoriste tu priliku da odrade tretman protiv bolesti lista. E, što se tiče korova, korovi nisu baš sada svi nikli, e, ima ih jako malo i ne treba čekati da korovi niknu. Jer dok mi dočekamo korove da svi niknu, kada to nama odgovara, bolest će da nam pobegne. I onda će napraviti drugu vrstu štete koja je mnogo veća. Zato bolje je da se odradi sada tretman proti bolesti, a korovi kada se pojave odradit ćemo ih mnogo manje košta još jedan izlazak na parcelu, još jedan tretman, nego da pustimo da nam bolest odnese i 50% prinosa. Da, svakako. A kakva je situacija na terenu? Da li poljoprivredni proizvođači kalkulišu, pogotovo zbog ove cene goriva sada? Kako je iskustvo na terenu? Pa kalkulišu, kalkulišu, to je sigurno e, manje više i zbog goriva, a najviše zbog e, džubriva. E, ali situacija kakva je, takva je, ne možemo na to uticati, mi moramo da uradimo šta je do nas. Znači, uradili smo sve što je bilo potrebno do sada, e, uložili velik novac u osnovno džubrenje, u oranje, u pripremu za setvu, u setvu, u seme, e, sada prihrana. I e, sad su ostale još dva koraka do kraja, to je jedna zaštita e, lista protiv bolesti i kasnije zaštita klasa od bolesti. Uh, i to moramo da uradimo da ne, ne da izgubimo sve ono, ono što smo uložili do sada. Kada su u pitanju uh, preporuke kompanija Dama protiv bolesti, koje preparate treba da koriste proizvodjači? Mi imamo u ponudi četiri fungicida, dva jednokomponentna, to su Orius i Miraž. Orius uh, mogu da primene u dozi od 0,5 do 1 litre po hektaru u zavisnosti od intenziteta oboljenja. Miraž ide jedna litra po hektaru i imamo dva fenomenalna dvokomponentna preparata, zamir i kastodiju. Zamir može se koristiti u pšenici i u ječmu za zaštitu lista od bolesti. Ako koristimo u pšenici, onda je 0,8 litara po hektaru, a u ječmu jedna litra. A kastodija može također se koristi i u pšenici i u ječmu da zaštitimo list i u oba slučaja se koristi 0,8 litara po hektaru. A, samo da podsjetimo proizvođače, kada je vreme za drugi tretman? Drugi tretman e, ćemo raditi e, kada dođe vreme klasanja. E, kada, kada klas izađe iznad lista zastavičara, tada već moramo voditi računa o tome da li da radimo, da li da čekamo početak cvetanja. Ko ima veće površine, već može da radi kada se pojavi 90% list, o, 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 klasa iznad lista zastavičara. Ako ima manje površine, taj može da čeka i onaj idealni period kada krene prvih 5% cvetova da uradi tretman. U tom drugom tretmanu predlažem dvokomponentne preparate, to je zamir u dozi od 1 litre po hektaru ili kastodija u dozi od 0,8 litara po hektaru. E sad, nekako u ovom narednom periodu korovi će krenuti da bujaju. Koje herbicide treba da iskoriste proizvođači koje su preporuke kompanija Dama? Mi imamo u ponudi dva herbicida. Jedan je dikamin, to je 2,4D preparat koji se koristi u dozi od 1 do 1,5 litre po hektaru i može da se koristi do drugog kolenca najkasnije. A imamo još jedan preparat, zove se Tomigan. On može da se koristi do lista zastavičara u dozi od 0,8 litara po hektaru. Ja taj tomigan volim da iskombinujem sa metzulfurom metilom ili tribenurom metilom, to su one jeftine kesice i u tom slučaju smanjujemo dozu tomigana na pola litre po hektaru plus ta jedna kesica, tad imamo fenomenalnu kombinaciju koja sve korove pokriva. I širokolisne, i uskolisne? Samo širokolisne, samo, samo širokolisne. Što se tiče nekog narednog perioda, vreme, vreme setveće, je praktično u toku, pojavit će se korovi kada je u pitanju suncokret koje herbicide treba da, da iskoriste. Točno, setva je počela. Kad prođe ova kiša, verovatno će se to zahuktati i to će ići velikom brzinom. Tako da sad je vreme da razmišljamo i o zaštiti useva od korova. Što se tiče suncokreta, a i kukuruza, to je osnovni princip, mi moramo obezbediti tim mladim biljkama, čist životni prostor. Znači da se biljke našeg useva razvijaju bez konkurencije korovskih biljaka. Zašto to kažem? Zato što suncokret i kukuruz otprilike ima sedam biljaka na kvadratnom metru. A korova može biti 20, 25, 30 na tom kvadratnom metru i oni će tom našem usevu otimati i vodu, i hraniva, i životni prostor, i vazduh, i sunčevu svetlost, tako da u startu umanjuju prinos. E, zbog toga mi moramo voditi računa da naš usev bude sam, bez konkurencije korova. U tom pravcu e, kompanija Adama ima u ponudi u suncokretu e, dva herbicida koja se koriste posle setve a pre nicanja. To su dobro poznati herbicidi Racer i Efika. Racer e, pokriva sve širokolisne korove Koji, koji se nalaze na našoj parceli, a FIK pokriva i širokolisne i uskolisne korove. E, mogu se koristiti i zasebno, ali najbolje je da se iskombinuju ova dva preparata i to Racer 2 litre po hektaru, FIK 1,2 litre po hektaru. Da bismo pravilno to primenili, moram da kažem neke, neka osnovna pravila i principa. Okay. Parcela mora da bude lepo pripremljena, bez puno žetvenih ostataka od prethodnog useva, bez velikih grudvi zemljišta da bi pokrovnost preparata po zemlji bila što bolja. E, kada se preparat aplicira na površinu zemljišta, poželjno je da padne desetak litara kiše, da se preparati aktiviraju i tada će oni imati svoje potpuno dejstvo na korove. Tako obezbeđujemo suncokretu da bez korova uživa na, na našoj parceli. E, za ostale korove koje, koje tretiramo kontaktno, eh, Adama je pripremila dva preparata koji se koriste isključivo u imih ibridima. Jedan je preparat Saltus, to je čist ima zamoks i ima 80 g aktivne materije, a drugi, to je novitet, zove se Sunbright, eh, to je ima zamoks plus aklonifen. A aklonifen proširuje paletu eh, delovanja preparata na, na, na mnogo, mnogo više korova. E, što se tiče e, saltusa, e, to je preparat koji se koristi u imih hibridima, e, pokriva sve korove, sve širokolisne korove i deluje malo depresivno i na uskolisne korove. E, preporučena količina po hektaru je 0,6 litara i e, bezbedno se može koristiti do trećeg para pravih listova. Uh, Sunbright uh, se također može koristiti do trećeg para pravih listova, isključivo u imih hibridima suncokreta, zahvata mnogo već širi spektar korova nego, nego čistima zamoks uh, i preporučena doza po hektaru je 2 litre. Što se tiče uskolisnih korova u suncokretu, tu Adama ima u ponudi tri preparata, tri graminicida, a to su ažil, leopard i diler. Uh, ažil dobro poznat, već godinama prisutan na ovom terenu, eh, jak, eh, izuzetno agresivan graminicid koji u, u najbržem roku eh, suzbija sira, kmuvar i sve ostale uskolisne korove i ko želi za 3-4 dana da vidi njivu bez uskolisnih korova, taj koristi ažil. Preporuka eh, za, za primjenu je 0,8 litara po hektaru i nema potrebe povećavati tu dozu. Jedino moramo povesti računa o temperaturama u momentu primene. Znači, temperature u momentu primene i narednih 48 sati ne bi trebalo da prelaze 24-25 stepeni Celsjusovih. Što se tiče leoparda, to je malo blaži graminicid. On također suzbija sve uskoli, uskolisne korove i jednogodišnje i višegodišnje. I od toga zavisi e, i njegova doza primene. Ako su jednogodišnji korovi e, u pitanju, onda je dovoljno 1,5 litra po hektaru. Ako imamo i višegodišnjih uskolisnih korova na parceli, tu dozu možemo povećati na 2 litre po hektaru. Što se tiče dilera, on je najblaži graminicid i najselektivniji na naš usev. E, i njegova preporučena doza primjene je litra i 20 do litra i po. Isto u zavisnosti kakve uskolisne korove imamo. Ako su i semena jednogodišnje, onda ide litra i 20, ako su više godišnje, rizomski onda može da se poveća na litru i po e, po hektaru. E, diler je specifičan po tome da je e, selektivan i jako nežan prema, prema gajanom usevu i po tome da trpi i temperature do 28.° stepeni, znači delovat će na korov, a neće fitotoksično delovati na naš usev. Ono svakako o čemu u kompaniji u kojoj radite vodi računa jesu inovacije i konstantno neki novi preparati. Jeste. U suncokretu sam spomenuo taj Sunbright, a u kukuruzu mogu da se pohvalim u ime kompanije Adama za jedan novi preparat, zove se Coltrain. To je preparat koji mislim da, da je favorit i najjači, najjače oružje u rukama poljoprivrednika protiv svih širokolisnih korova usevu kukuruza. O čemu se tu radi? E, to je e, preparat koji u svom sastavu ima dve aktivne materije, poljoprivrednicima su vrlo dobro poznate, Poznat, dikamba i mezotrion. Te dve aktivne materije su napravljene u takvoj sinergiji, u takvoj formulaciji da mogu da se koriste od drugog, pa čak do devetog razvijenog lista kukuruza. Znači, imamo toliku fleksibilnost u primjeni da e, i u slučaju nekih velikih problema mi možemo da reagujemo. E, njegova preporučena doza primene je dve, maksimalna doza, dve litre po hektaru. Prošle godine smo prvi put imali u široj proizvodnji primenu cold traina. Na nekim problematičnim parcelama koristili smo i litru i po po hektaru. Efekti su bili fenomenalni. On ima taj, taj efekat preko lista, taj folijarni efekat gde svi korovi koji se nalaze trenutno na parceli bit će uništeni i plus ima zbog ima zamok zbog mezotriona pardon e, dejstvo preko zemljišta znači 4 do 6 nedelja od momenta primene Kada je u pitanju snabdevenost, da li ima dovoljno herbicida, fungicida na tržištu, preparata? Za sada, Za sada e, adaminih preparata ima. E, primjena tek još u stvari nije ni počela, tako da nije ni krenula potrošnja tih preparata kada krene potrošnja, onda ćemo u stvari vidjeti kakva je prava ukupna situacija na našem tržištu što se tiče e, drugih pre, preparata od drugih hemijskih kuća. Tako da savetujem poljoprivrednicima da se na vreme e, obezbede sa, sa herbicidima, sa kvalitetnim herbicidima i fungicidima, čak i insekticidima, da ne bi bilo posle problema jer vidimo kakva je situacija ne samo u, u svetu, to, to utiče Tako i na mjeralo. nas. Tako je generalno. Da. Tako da bolje da se obezbede. Svako zna koliko će sejati kukuruza, koliko će sejati suncokreta, šećerne repe, koliko ima pšenice, da ne nabrajam sve ostale useve i zna plan šta treba da radi. Tako je. Ukoliko proizvođači imaju nekih nedolnica, kome mogu da se obrate od vas? Proizvođači uh, u svim našim brošurama imaju uh, telefonske brojeve svih uh, terenskih referenata iz uh, kompanije Adama pa mogu da izaberu teren, teren najviše, na kom se terenu oni nalaze, mogu da pozovu određenog e, agronoma, mogu na našem sajtu također da pronađu naše telefone. E, oni nas uglavnom već i znaju, Tako e, slobodno mogu da pozovu. U svako doba mi smo uvek dostupni, izlazimo na teren, čak i telefonski, ako je nešto hitno, možemo da rešimo. Hvala vam puno na, na izdvojeno vremeno. I na, po, I na pojašnjenjima i podsjećanjima. Poštovani gledalci, pogledajte a, upravo u narednom prilogu kako deluju ČIF i Nikogane herbicidi i zašto su dobri za jednu proizvodnu godinu. Nalazimo se u ataru sela Aleksa Šantić, gdje je na površini od 80 hektara rađena dobro poznata kombinacija adaminih preparata čif Logan. Preparat čif je namenjen za suzbijanje jednogodišnjih i višegodišnjih širokolisnih korova u osevu kukuruza. Preparat je fleksibilan po vremenu primjene, što znači da ga proizvođači mogu koristiti od drugog pa sve do osmog lista useva kukuruza. Preparat u sebi sadrži okvašivač, što proizvođačima veoma pojednostavljuje primjenu. Doze primjene preparata su od 1 do 1,2 litre po hektaru u zavisnosti od korova koje imamo na parceli. Preparat veoma efikasno suzbija većinu korova koje možemo da nađemo, kao što su abutilon, štir, ambrozija, poponac, divlje suncokre, divlja kupina i sve druge korove koje možemo da nađemo u usjevu kukuruza. Preparatni kogan, za razliku od većine drugih nikosulfurona na tržištu, ima zvaničnu registraciju do osmog lista. Maksimalna doza primjene je 1,25. Preparat Nikogan, zahvaljujući svojoj formulaciji, veoma efikasno deluje na divlji sirak, kako iz rizoma, tako i semena. Tako da kombinacija čif i Nikogan u jednom prohodu veoma efikasno rešava sve korove koje mogu da se nađu na parceli kod proizvuzjača, kako širokolisne, tako i uskolisne korove. Vidite efikasno rješenje, vidite kako su korovi uništeni. Ovdje je izražen tzv. bleaching, odnosno izbjeljivanje korovskih biljaka koje kreće od tih vršnih delova i polako se spušta prema donjem delu, odnosno prema korenu. Dakle, za proizvođače, efikasno rješenje, kombinacija preparata Čifin Kogan za suzbijanje širokolisnih i uskolisnih korova. Jer zemlja ne može sama, Adama.